Svečanim polaganjem cvijeća na centralnom gradskom spomen obilježju danas je u Srebreniku obilježena 30. godišnjica formiranja štaba teritorijalne odbrane općine Srebrenik. Svečanosti su prisustovali predstavnici grada Srebrenik i boračkih organizacija sa ovog gradskog područja, te bivši borci i organizatori otpora. Ispred organizatora prisutnima se obratio Zehrudin Mustafić, koji je evocirao uspomene na prve dane organizovanog otpora naroda ovog kraja agresiji na Bosnu i Hercegovinu. Gospodo, svi prisutni, prvo da vam se zahvalim što ste došli, da vas selam i pozdravim i da kažemo par riječi samo vezano za formiranje i organizaciju općinskog štaba teritorijalne odbrane. Ali prije toga htio bih reći da ovo što se dešava na području Evrope, posebno na tlu Ukrajine. Mnogi vojni stratezi zaboravljaju tri osnovna faktora vođenja oružane borbe. A to su, jedan od prvih faktora je ljudski faktor, drugi materijalni faktor i treći vrijeme. Ljudski faktor je na prvo jedan. Uvijek čovjek mora pobijediti. To se dešavalo i nama ovdje, na našem području. Dakle, prateći zbivanja u komšiluku, Sloveniji, Hrvatskoj, velika materijalna sredstva koja su došla sa tog područja na području Bosne i Hercegovine su uslovila neminovnu pripremu i tu pripremu dobrovoljaca, pripremu patriota, pripremu oružane borbe ukoliko bude došla na području općine Srebrenika, a pogotovo na nivou Republike Bosne i Hercegovine. I mi smo se tako ovdje organizovali, pripremali i vodili sve najbolje pripreme vezano za eventualni sukob. Ne mogu ne napomenuti da 92. godine, početkom 90. aprila 92. godine, pa sve do maja i 15. jula i 16. jula, kad je sad zadnji, 17. jula, zadnji pregovor bio između organa vlasti, organa srpskog stanovništva i predstavnika općinskog štaba TO, da ne dođe do sukoba na području općine Srebrenika, učinilo se sve, međutim, ipak je došlo do sukoba. Kada je iz snajperskog hica došlo u Tinji do pucanja na sanitetska vozila, bacanje određenih granata na policijsku stanicu u Tinji. Pogibije naša dva vozača sanitetlije, pogibije sanitetlije Keštović Bege koji je pokušao izbjeći, odnosno pomoći ranjenicima i tada je krenuo taj sukob. Mi smo do tada izvršiti kompletne pripreme, ne samo po mjesnim područjima, nego i određeni broj vojnih formacija, počeo od četa mjesnih zajednica, lovačkih jedinica, tri lovačke jedinice i formiranja protivdiverzantskog voda. Htio bih da kažem jedno, vrlo interesantnu stvar. Kada smo mobilisali protivdiverzantski vod, u kome je bilo pet odjeljenja. Komandir tog diverzantskog voda bio je Cvetković Zoran, rezervni poručnik iz Tinje, Srbin. Od pet komandira odjeljenja protiv DVO bila su dva Srbina. Mada je protiv diverzantski vod bio 70% muslimanskog stanovništva. Ipak te starješine u tom vodu nisu htjeli da se odazovu i nisu htjeli da komanduju tada i htjeli su da
odvoje se, da se ocijepe. Kasnije smo obavištani podacima saznali da su oni već bili uključeni u nekakav odred, sembenski odred Majevice, Lopara i tako dalje. Ta se već znalo u to vrijeme da srpsko stanovništvo nije bilo spremno da sarađuje na području opštine Srebrenica. I tako je to krenulo. Dakle, pogibijom tih sanitetskog vozila, tih boraca, dobro je opisano, recimo, u biltenu policijske stanice Srebrenica, odnosno Tinje, tačan događaj kako i na koji način se to izvršilo. O daljem dejstvu, delovanju, radu i tako dalje, ne bi puno govorio jer smo o tome ponavljali. Želim vam sve najljepše i ugodnije u ovom dijelu. Hvala lijepo. U sklopu obilježavanja godišnjice delegacije su položile vijence na centralni šehidski spomenik te su obišli spomen kosturnicu poginulim antifašistima u toku Drugog svjetskog rata. Nakon toga u Planinarskom domu Lipici na Majevici upriličeno je druženje bivših boraca i organizatora otpora agresiji na Bosnu i Hercegovinu sa područja grada Srebrenica. Ovdje su nas tjerali 5 cm grana. Ovo smo sve uradili dobrovoljno.